Dobro večer, vrijeme je za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adriana Kurtiša, evo i vijesti dana. U akciji kodnog naziva Znak R Sipa od Kineza oduzela 25.000 pari lažnih patika. Zatvorenik Nervin Bureković, koji je jučer pobjegao iz službenog vozila sudske policije, prevezen u Mostar gdje će nastaviti izdržavanje kazne. Drugog dana posjete Bosni i Hercegovini, turski ministar ekonomije sastao se sa predsjedavajućim vijećem ministara naše zemlje. Gradska vijećnica u Sarajevu, koja je izgorila 1992. godine, uskoro će ponovo otvoriti svoja vrata posjetiteljima. U teškoj saobraćajnoj nesreći u sjevernoj Kaliforniji zapalio se autobus pun učenika, devetoro izgorjelo. U koordiniranoj akciji kodnog naziva Znak R, policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu i pripadnici Uprave za indirektno oporezivanje uz asistenciju pripadnika MUP-a Tuzlanskog kantona i policije Brčkog distrikta pretresli su više objekata na području Brčkog i Gradačca. Pronađena je i oduzeta sportska obuća sa krivotvorenim robnim znakovima zaštićenih marki Nike, Adidas i Converse. Pronađeno je oko 24.000 pari tržišne vrijednosti oko 850.000. Navedene aktivnosti provode se po naredbama Suda i Tužilaštva Bosne i Hercegovine sa ciljem prikupljanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Pretresi se vrše zbog postojanja osnova sumnje na počinjenje krivičnog djela iz člana 208 Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, krivotvorenje znakova za obilježavanje robe, mjera i tegova, a današnjim pretresima obuhvaćena su prodajna mjesta, odnosno štandovi više pravnih osoba na novoj pijaci u Gradačcu, a čiji su osnivači i vlasnici kineski državljani. Pored navedenog pretresaju se i vozila, stambeni prostori kao i pomoćni objekti koji su korišteni kao pomoćni magacini i radionice za krivotvorenje znakova za obilježavanje robe zaštićenih robnih marki. Pripadnici zatvorske policije Kazneno-popravnog zavoda Mostar danas u nešto iza 15 sati iz zgrade policijske uprave Zenica i MUP-a Zedo kantona prevezli zatvorenika Nermina Burekovića u Mostar gdje će nastaviti izdržavanje kazne. Odbjegli zatvorenik iz zgrade policijske uprave Zenica priveden je u službeno vozilo pod jakim mjerama bezbjednosti. Glasnogovornica MUP-a Aldina Ahmić kazala je kako je Bureković uhapšen prošle noći u 23 sata i 45 minuta, te da će biti predat u nadležnost zatvorske policije u Mostaru. Podsjetimo, Bureković je u četvrtak oko 11 sati pobjegao iz službenog vozila sudske policije u naselju Crkvice. U Mostaru je izdržavao kaznu zatvora koja je trebala isteći 16. decembra. U Zenicu je juče sproveden zbog glavnog pretresa u opštinskom sudu radi drugog krivičnog postupka. Bureković je ranije 3 puta osuđivan zbog izazivanja opšte opasnosti i teške krađe. Drugog dana posjete Bosni i Hercegovini, turski ministar ekonomije Nihat Zeybekči sastao se u Mostaru sa predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom. Oni su se složili da treba jačati međusobnu ekonomsku saradnju dvije prijateljske zemlje. Naša posjeta Bosni i Hercegovini je pod sloganom bezgranično prijateljstvo i bezgranična trgovina, kazao je ministar ekonomije Turske Nihat Zeybekči, naglasivši pritom kako je želja Turske da se vanjsko-trgovinska razmjena sa Bosnom i Hercegovinom više ne mjeri u milionima, već u milijardama. Turska je i do sada, kao što će i u narednom periodu nastaviti pružala i pružat će podršku Bosni i Hercegovini, potpunu podršku, bezuslovnu podršku na njenom putu i u njenim naporima ka članstvu u NATO strukture i u Evropsku uniju. Dvodnevna posjeta turskog ministra ekonomije i privrednika Turske realizovana je cilju da se dobri odnosi između Turske i Bosne i Hercegovine pretoče u veću privrednu saradnju. Govoreći o potrebi međusobne saradnje, predsjedavajući vijeće ministara Vjekoslav Bevanda osvrnuo se na ekonomski uspjeh Turske. Turska je jedna od najbrže rastućih zemalja Europe i svijeta. I u svakom slučaju može biti puno toga uzor nama.
Turska može biti dobar primjer Bosni i Hercegovini u smislu razvoja ekonomskih odnosa i iskorištavanja industrijskih potencijala, poručeno je nakon sastanka predsjedavajućeg vijeća ministara BiH Vjekoslava Bevande sa ministrom ekonomije Republike Turske Nihatom Zeybekčijem. HDZ Bosne i Hercegovine i HDZ 1990 neće zajedno nastupiti na oktobarskim izborima, potvrdili su čelnici stranaka nakon današnje sjednice Hrvatskog narodnog sabora u Mostaru. HDZ 1990 ostao je pri spremnosti za zajednički nastup u okviru HNS-a za predsjedništvo Bosne i Hercegovine na nivou Republike Srpske te nekih kantona, dok su se ostalih 8 stranaka predvođene HDZ-om Bosne i Hercegovine odlučile za zajednički nastup u okviru HNS-a na svim nivoima. Dom naroda federalnog parlamenta na današnjoj vanrednoj sjednici usvojio je zakon o pravima povratnika u prijeratno mjesto prebivališta u entitetu Republika Srpska i Brčko distrikt. Federalni ministar raseljenih osoba izbjeglica Adil Osmanović rekao je da i nakon nekoliko godina, nakon što su napustili prijeratna prebivališta, ogroman broj ljudi, njih oko 103.816, želi da se vrati u svoje domove. Onaj dio povratnika koji su, kao što znamo, vratili su entitet Republika Srpska i tamo žive blizu 10 godina, a lične karte drže na prostor Federacije Bosne i Hercegovine, a njih je po našim procjenama između 10 i 15 hiljada, poslije ovog zakona izvati lične karte, prijaviti mjesto prebivališta tamo gdje su živjeli do 1992. godine i uživati u ovim pravima koja im garantira ovaj danas usvojeni zakon. Ovim zakonom uređuju se uslovi, način i postupak za ostvarivanje i korištenje prava stečenih na osnovu federalnih zakona i drugih propisa povratnika u Republiku Srpsku i Brčko distrikt BiH iz oblasti socijalne i zaštite porodice s djecom, branilačko-invalidske i zdravstvene zaštite, te prava iz oblasti poreza na dohodak. Naravno da je ovo veliko ohrabrenje za sve one koji su razmišljaju o povratku, a na određen način još kalkulišu da li će izgubiti određena prava koja su postigli na prostor Federacije Bosne i Hercegovine. Prema ovom zakonu povratnikom se smatra osoba koja je ostvarila ili će ostvariti pravo na povratak iz Federacije BiH u Republiku Srpsku i Brčko distrikt uz obaveznu prijavu mjesta prebivališta u mjestu povratka. I dalje ostajemo kod Doma naroda federalnog parlamenta. Delegati ovog doma su danas usvojili zakon o naplati i djelomičnom otpisu dugovanja sportskim kolektivima, što je prvi sistemski korak države prema sportu i klubovima, odnosno savezima u Bosni i Hercegovini, da bi dobili licence za učestvovanje u međunarodnim takmičenjima, ali i postali klubovi bez poreznih opterećenja. S obzirom da je zakon dobio potrebnu većinu u domu, smatram da će omogućiti onim klubovima koji su stekli uvjete da se natječu u nekim evropskim kupovima da dobiju licenciju da se natječu. Gradska vijećnica u Sarajevu, koja je u noći sa 25. na 26. august 1992. godine izgorjela, će nakon višegodišnje obnove i rekonstrukcije uskoro ponovo otvoriti svoja vrata svim posjetiteljima. Autentičnog izgleda novo ruho vijećnice po mnogu čemu je zanimljivo. Tokom obnove vijećnice u svaku njenu prostoriju ugrađen je jedan stari dio koji je preživio požar od prije 22 godine. Iako je sve u njoj novo, vijećnica naprosto odiše periodom u kojem je i napravljena. Vrate vijećnice novinarima su danas otvorili predstavnici Evropske unije kako bi fotografije i snimke prenijeli i ostalim građanima. Za Evropsku uniju je zaštita i očuvanje kulturnog nasljeđa Bosne i Hercegovine od posebne